Ambasador Srbije u Rusiji Miroslav Lazanski kaže da je sistem Krasuha vrh u sredstvima za elektronsku borbu. Idealno je sredstvo za borbu protiv dronova i niskoletećih aviona. Mislim da bi Rusi bili raspoloženi da nam to prodaju i to po vrlo povoljnoj ceni. Krasuha u kombinaciji sa pancirom bi bila sjajna, rekao je Miroslav Lazanski na televiziji Prva. Lazanski je objasnio da Srbija mora da obnavlja oružje da bi bila bezbedna. Diplomata je upozorio da se komšije žestoko naoružavaju, pre svega Hrvatska. Tenkovi M84 koje Srbija ima moraju se modernizovati, smatra Lazanski.